Kako ste? Vrlo dobro, vidim se na Zidiću. A šta radite? Sada sidim na Zidiću. Na Zidiću, evo, da vidite Zidiću. Čuvam pasarelu. Čuvam pasarelu. A evo, nije loše. Šta radite? Evo se slažem na svoju takozvanu crvenu toru, spreman, radim redukciju crvene torbe. Nemate komentara, ali? Nema, i daj. Gospodine, kako te? Nemamo što reći. Nema što da kažem. Sedam, šest, pet, četiri, tri, dva, jedan. Pošteno. Reci kojim.